Nova zgrada Osnovnog suda i Osnovnog javnog tužiloštva u Staroj Pazovi izgrađena je zahvaljujući sredstvima opštine Stara Pazova i Ministarstva pravde Republike Srbije, jer se nakon vraćanja Osnovnog suda u Staru Pazovu pokazala potreba za proširenjem. Napokon su se stekli uslovi da naše tužiloštvo u jednim pristojnim i normalnim uslovima funkcioniše kako treba i mi se zaista zahvaljujemo najpre čelnicima opštine, a nadamo se da ćemo i u budućnosti ovako lepu saradnju imati i za ostatak pravosudnih organa i uopšte republičkih organa. Mi smo kao opština odlučili da pomognemo, da ne čekamo da to radi ministarstvo, nego da mi financiramo i imamo u planu i dalje proširenje za osnovno tužilaštvo, novu zgradu, prosto da stvorimo uslove i kapacitete da može da se radi. Zgrada koja se nalazi na prostoru iza starog suda bila je prvobitno planirana samo za sud, ali s obzirom na uslove u kojima radi tužilaštvo, dogovoreno je da se jedan deo prostorija ustupi njima. Na ovaj način, sad s ovom zgradom, građani neće imati problema što se tiče zatrpanosti u hodnicima, da ne mogu da prođu, da ne mogu da sednu. Posebno to što su imali problema što se tiče tužilaštva u zgradi policije, gde su sedeli po hodnicima, neuslovnim, neurednim. Na ovaj način oni će imati bolji pristup i što se tiče sudu i što se tiče tužilaštva. Iza novo izgrađene zgrade predviđa se prolaz koji će biti povezan sa zgradom policije. Napravit ćemo sporazum o podelu prostorija i konačno smo ušli u odlične uslove. Sve je poslednja tehnika, znači u pitanju, jako je lepo urađeno. Opremanje unutrašnjosti, nabavku nameštaja, tehnike i potrebne opreme pomogli su privrednici sa teritorije opštine Stara Pazova, a u novim prostorijama zvanično će se sa radom početi 3. januara 2018.